Koji račun preplatiti i kako raspodeliti 20.000 dinara do sljedeće penzije? Dilema je svakog mjeseca za Milorada Pipera, koji u penziju otišao posle 45 godina provedenih u fabrici resnog alata. Troškovi života daleko premašuju visinu penzije, pa je neophodna pomoć i podrška porodice. Kako prolazim i kako se snalazim, mora čovjek da radi više poslova da bi preživio, ali ako je malo bolesan, ne može ni da radi. I tako da, gledajući na sve dažbine koje ima na mjesečnom nivou, da se plati grejanje, voda, struja, ako ima taksi ono, i obaveza na mjesečnom nivou da se plati. To su mnogo male penzije. Da radnici FRA u penziju odlaze kao socijalni slučajevi, upozorava godinama i industrijski sindikat. Mi se svakog dana susrećemo sa našim bivšim kolegama i uglavnom slušamo njihove pritužbe da nisu to osnovne, da su to sredstva koja nisu dovoljna za elementarni život, a pogotovo da su ti radnici već u godinama i u tim godinama su i narušenog zdravlja i to im ne služi i nema ni potrebe za njihovo lečenje. U fabrici reznog alata nekada je radilo preko 4.000 čačana, a danas tek nešto više od 500. Firma je u blokadi punih 11. godina i posluje preko posrednika, odnosno privatnih kompanija. Kako je moguće da se u fabrici, čiji je većinski vlasnik država, toliko dugo ne uplaćuju doprinosi radnicima, za sada ostaje bez odgovora? Naime, poslovodstvu i nadzornom odboru mandat je istekao još u avgustu mjesecu, a vlada Srbije u međuvremenu nije imenovala novo rukovodstvo. Međutim, svi se nadaju da će nova ministarka privrede imati više razumevanja za njihove probleme. Moramo da razgovaramo sa novom ovom ministarkom koja potiče iz naše grane i ona je, znamo da je stručna i kompetentna i da je imala sličnih problema u prvoj petoleci, da je uspjela da konsoliduje proizvodnju i stanje u prvoj petoleci. Nadamo se i da će i nama da pomogne. Ova žena sad, gospođa što je došla u Ministarstvo privrede i Trstenika, taj njen recept kad bi suđovsko fabrike redala, to bi bilo spasa. Jednostavno da se nađe strateški kupac. A pomoć će biti potrebna što pre. Kako navode zaposleni, uslovi za rad su teški, u proizvodnim halama nema grejanja, a minimalne zarade kasne po nekoliko mjeseci. Za vratom fabrici diše i elektrodistribucija koja preti isključivanjem struje zbog velikih dugova.